أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Dobročinstvo je nešto što je preporučeno u mnogobrojnim kuranskim ajetima i hadisima posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhiselam. Rekao je uzvišeni gospodar u Kur'anu: potpomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti, a nemojte se potpomagati u grijehu i neprijateljstvu. Allaha se bojite, on je taj koji žestoko kažnjava. Povodeći se za ovim univerzalnim vrijednostima Islama, inicirali smo akciju rješavanja stambenog pitanja porodici Sejdić, ali i druge projekte koji imaju za cilj olakšati život onima kojima je pomoć neophodna. U narednih nekoliko minuta upoznat ćemo vas ukratko sa nekim aktivnostima i projektima koje smo realizirali i koje ćemo uz Allahovu pomoć realizirati u budućnosti. Kadrove koje upravo gledate prikazuju kupljenu kuću porodice Sejdić iz Orašja, a kuća se nalazi u Prutačama, općina Brčko. Kuća je u vrlo dobrom stanju, posjeduje sve priključke kao i svu potrebnu dokumentaciju, vlasništvo 1/1. Sredstva u iznosu od 35.000 konvertibilnih maraka, koliko je kuća i plaćena, prikupljena su u toku Ramazana 1434. hidžretske, odnosno 2013. godine. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, braćo i sestre. Slava i zahvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neki selam i salavat na posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kao što vidite, nalazim se u kući kupljenoj od 35.000 maraka. Ona je plaćena i prevedena na meni i nalazi se u distrikt Brčko. Kuća ima vodu, struju i sve prateće objekte oko 500 kvadratnih metara zemlje. I u dobrom je stanju, alhamdulillah. Osim kuće, od prikupljenog novca kupljen je ogreb, nekoliko koza, kokoši, zečevi. Ovom prilikom se zahvaljujem svima koji su na bilo koji način učestvovali u ovoj kupovini kući. Neka ih dragi Allah subhanahu wa ta'ala obilatno nagradi i svoje milosti počasti dženetom firdevsom. Allahume amin. Nema sumnje da se radi o zasigurno najvećoj humanitarnoj akciji na nivou Austrije, pa i šire, realiziranoj u posljednjih nekoliko godina. Pored zemljišta i kuće, iz prikupljenih sredstava kupljene su i koze, kokoši, zečevi te ogrijev za porodicu Sejdić. Ovu uspješnu akciju su vodili i koordinirali vrijedni aktivisti Amir i Ekrem, koji se trenutno nalaze u Austriji. U ovoj velikoj akciji su učestvovali mnogi džemati, udruženja, humanisti, te ljudi velikih srca od Sandžaka preko Bosne i Hercegovine pa do Austrije, daleke Australije, Amerike, Italije i Holandije. Ovom prilikom se srdačno zahvaljujemo svima onima koji su uzeli učešća u ovoj humanoj akciji, sa dovom uzvišenom gospodaru da ih nagradi najljepšim nagradama na oba svijeta. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو. U nastavku ćemo vas ukratko upoznati sa nekim projektima i aktivnostima koje smo uz Allahovu pomoć realizovali. Koordinator svih akcija koje slijede je humanista i naš vrijedni aktivista Ekrem, diplomirani inženjer, koji je ujedno i sam donator pomenutih akcija. يا سميعا يا مجيبا يا عظيما اهدني يا خالق السبع الشهاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. للهدى والحق وفقني إلهي فعلى توفيقك اليوم اعتمادي. يا إله الكون يا عوني وغوثي يا ملاذ الخلق في يوم المعاد. أنا يا ربي أرجو منك عفوا فاعف عن ذنبي وحقق لي مرادي. نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي. Ovim putem želim ja i moja porodica da se zahvalimo na donacije koje smo dobili od braća i sestara iz Austrije, a tačnije iz Braza. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. Zahvaljujemo se uzvišenom Allahu koji nam je omogućio da realizujemo sve spomenute projekte i aktivnosti. Ovom prilikom pozivamo i vas, cijenjena braćo i uvažene sestre, da se pridružite našim projektima i na taj način zajedno vratimo osmijeh na lica onih kojima je pomoć potrebna, te na taj način zaradimo nagradu i zadovoljstvo uzvišenog Gospodara. Možete nas kontaktirati putem informacija koje se nalaze na ekranu. Rekao je Allahov poslanik Muhammed a.s. koji vjernik nahrani gladnog vjernika, Allah će njega nahraniti džennetskim plodovima. Koji vjernik napoji žednog vjernika, Allah će njega napojiti najljepšim džennetskim napitkom na sudnjem danu. Koji vjernik odjene oskudno odjevenog vjernika, Allah će njega odjenuti sa džennetskom odjećom. أشهد أن محمدا رسول الله
عظيما ما لفضلك من نفادي. يا سميعا يا مجيبا يا عظيما اهدني يا خالق السبع الشداد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي